socijalnom davanju, u Pirotu, korisnicima socijalne zaštite nadležan je Centar za socijalni rad na osnovu zakona o socijalnoj zaštiti. Međutim, ovdje imamo jednu specifičnu situaciju kada se govori o ograničenim davanjima. Ograničene davanja za korisnike socijalne zaštite zasnivaju se na vremenski period koji je od 9 mjeseci. Znači, imamo lice koje prima socijalnu pomoć od 7.000 dinara i primaće od januara do septembra. Postavlja se pitanje kako će to lice preživjeti sljedeća 3 mjeseca. Međutim, Zakon o socijalnoj zaštiti na osnovu člana 185 stav 3 govori o tome da će lice dobija jednokratnu neograničenu pomoć ako u svojoj porodici ima lica koja su radno sposobna. Međutim, postavlja se pitanje kako tim licima pomoći ukoliko lice koje jeste radno sposobno ne ostvaruje penziju ili je bolesno u ta 3 mjeseca. Znači, lice neće moći da ostvari neki prihod, tako da drugi član porodice koji je korisnik socijalne pomoći neće moći da se hrani sljedeća 3 mjeseca, neće moći ko da mu pomogne. Na osnovu toga, lokalna samouprava bi mogla da da jednokratnu pomoć u novcu, a ako nije već u novcu, može dati neku pomoć u ogrevu. Ono što je, da bi to lice moglo da preživi, da ima dostojanstven život, bar da mu bude toplo. Kada govorimo o socijalnim davanjima, jedan predlog koalicije Ujedinimo Pirot jeste da se u Pirotu otvori prihvatilište za lica koja su socijalno, da kažem, ugrožena. E sad, socijalno prihvatilište će biti na dnevnom nivou, to jest lica koja će moći da dođu da ručaju, da ih pregleda medicinska sestra, da tu organizuju svoje vreme, da pogledaju televiziju, odigraju neku društvenu igru i da odu. Takođe, mogu da kažem da postoji potreba i za prihvatilištem sa prenoćištem, gdje će određena lica moći da dođu da se okupaju, da se presvuku od donirane garderobe i jednostavno da nastave svoj život ukoliko ne žele da iskoriste kuću ili ti da kažemo neki prostor koji im omogućuje lokalna samouprava.